Staparu kod Sombora održava se tkačka kolonija u organizaciji Etno mreže i Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj pod pokroviteljstvom ambasada Kanade i Sjedinjenih američkih država. Šesta po redu tkačka kolonija okupila je više od 10 ambasadora zainteresovanih za srbijansku tradiciju i rukotvorine, a svojim ručnim radovima predstavile su se i članice udruženja Pazarski bazar rukotvorina. I ovogodišnja tkačka kolonija okupila je vrsne tkalje iz svih krajeva naše zemlje, među njima i Novopazarke, članice udruženja Pazarski bazar rukotvorina. Organizuje se s ciljem promocije tradicionalnog ćelimarstva kao prepoznatljivog elementa nematerijalnog kulturnog nasljeđa Srbije. Prisustvo velikog broja inostranih i domaćih zvaničnika, među kojima su potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović, ambasador Sjedinjenih američkih država Anthony Godfrey, ambasadorka Kanade Kathy Chaba i predsjednica etno mreže Violeta Jovanović, po mišljenju predsjednice udruženja Pazarski bazar rukotvorina Raze Nikšić, potvrde da se ručni rad vrednuje svuda u svetu. Nas je trenutno sa strane 13. Ovdje domaćini. Domaćini znači Staparska ruža u udruženju koji su uključeni i u kompletan u ovo dešavanje i oko organizacije i pripreme i mi predstavljamo svak svoj grad, kraj, regiju. To je što je nešto bitno. Bitno je to što čuvamo stare zanate, što ih promovišemo, što ih negujemo, ali i velika je karika za razvijanje turizma našoj, odnosno sva svojoj oblasti. A ovakve manifestacije su jako bitne. Meni je lično ovo treća kolonija na kojoj ja učestvujem, mada su članice moje učestvovali još u Pirotu na Čaroj planini. I Pazarski bazar je aktivno ovdje uzeo učešće. Svake godine već smo mi postali neko ko se sprema za još jednu koloniju. Svi su zvaničnici pomenuli da je cilj da se tri ćilima koji su predloženi za listu na UNESCO-voj listi da se nađu, da oni budu na neki način jedan brend, jedan pokazatelj, jedno pismo jednog kraja, jednog naroda, kako se živi, kako se radi, a normalno i da se žena, naša žena, na neki način pomogne i ekonomski osnaži.